Dobro jutro, poštovani gledaoci, dobro jutro, Hercegovino. 8:31, a vi pratite još jedno izdanje jutarnjeg programa Herceg televizije. Danas je srijeda, 26. april, i ovoga jutra za vas smo pripremili mnogo zanimljivih priča, zanimljive rubrike, donosimo naravno i najnovije vijesti. A nešto kasnije moj gost u studiju bit će Milica Adžić, marketing menadžer Grada Sunca. Razgovarat ćemo naravno o posjećenosti ovoga kompleksa kao i planovima za naredni period. A prije svega toga provjerit ćemo kakve nas vremenske prilike očekuju danas i sutra. Naime, u Trebinju je jutros u 7 časova izmjerena temperatura od 7 stepeni, a u protekla 24 časa palo je 40,2 litra kiše. A detaljnu vremensku prognozu gledamo zajedno u nastavku. Ujutro oblačno i svježije uz kišu u centralnoj i istočnoj regiji. U ostalim predjelima pretežno suvo i vedro uz promjenjivu oblačnost. Tokom prijepodneva padavine slabe i prestaju. Tokom dana promjenjivo oblačno uz sunčane periode i prolaznu kišu ponegdje na sjeverozapadu, istoku i jugu. Minimalna temperatura vazduha od 4 do 10, u višim predjelima od 2, maksimalna od 10 na zapadu do 16 na istoku, na jugu do 18, u višim predjelima od 6 stepeni Celzijusovih. Tmurno vrijeme praćeno padavinama, mada bez izrazitih temperaturnih oscilacija, kod meteoropata će uzrokovati nešto jače tegobe, pretežno u vidu glavobolje, nervoze i dekoncentracije. Uz povećan sadržaj vlage u vazduhu, osjet hladnoće će također biti izraženiji. Hronični bolesnici ne bi trebali pretjerivati sa aktivnostima. U četvrtak ujutru hladno i pretežno vedro, u višim predjelima slab mraz. Tokom dana pretežno sunčano i postepeno toplije. Samo ponegdje će se javiti slabe padavine na zapadu. Minimalna temperatura vazduha od 1 do 8, u višim predjelima od minus 2, maksimalna od 14 do 20, u višim predjelima od 9 stepeni Celzijusovih. Padavine će povremeno ometati i prekidati provođenje radova na otvorenom. Porast temperatura nakon prolaska pogoršanja pogodovaće razvoju biljnih bolesti i štetočina. Stoga je preporučljivo pratiti izvještaje prognostičkih službi te pravovremeno reagovati po pitanju zaštite kako voćarskih, tako i ratarskih kultura. Gledali smo vremensku prognozu, a sada slijede ostale servisne informacije kada je naš grad u pitanju. Snabdijevanje grada vodom je uredno. Iz Elektrohercegovine nam javljaju da je snabdijevanje grada električnom energijom također uredno. Hitna pomoć je u protekla 24 časa imala 16 intervencija u ambulanti i 5 na terenu, a pripadnici teritorijalne vatrogasne jedinice Trebinje nisu imali intervencija. U Trebinskom porodilištu u protekla 24 časa rođen je jedan dječak, a svi putevi ovoga jutra su prohodni. Sada slijedi detaljan izvještaj Automoto Saveza Republike Srpske. Oni će nam reći kako je to detaljno stanje na putevima i graničnim prelazima ovoga jutra u našoj zemlji. Dobro jutro. U pojedinim krajevima Republike Srpske zbog nestabilnih vremenskih prilika saobraćaj se odvija po mokrim kolovozima. Kiša otežava vidljivost i smanjuje preglednost, te je opasnost od saobraćajnih nezgoda povećana, pa vozačima savjetujemo maksimalno opreznu i sporiju vožnju. Izmijenjeni režim u odvijanju saobraćaja na dionicama gdje se izvode radovi, a izdvajamo Gradiška, Nova Topola, Klašnice, Žegulja, Ljubinje, dakle dionica Podvrsnik Ljubinje, Brod na Drini, Vrba u tunelu Čemerno i na magistralnom putu Podromanija, Sumbulovac u mjestu Mokro saobraćaj se odvija usporeno. Zbog radova na sanaciji kolovoza od 7 do 17 časova, saobraćaj se na dionicama magistralnog puta Brčko-Biljina odvija jednom saobraćajnom trakom, a zbog sanacije klizišta saobraćaj se na putnim pravcima Foča-Goražde u mjestu Filipovići, Gradiška-Kozarska Dubica na ulazu Orahovu i Stari Ugljevik-Glavičice u rajonu Glinja odvija usporeno jednom trakom. I u Federaciji BiH zbog radova na održavanju tunela Gaj-Igman
za saobraćaj zatvorena dionica autoputa 1 Sarajevo-Zapad Lepenica. Uz postavljenu privremenu signalizaciju na mjestu radova, saobraćaj se odvija dvosmjerno suprotnom stranom autoputa. Sporije zbog radova, saobraćaj se odvija i na putevima Jablanica-Mostar, Čevljanovići-Nišići, kao i na raskrsnici Gornja Kalesija-Sapna. Na graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini trenutno nema dužih zadržavanja. Iz Automoto Saveza Republike Srpske javila se Danijela Najerac. Lijep pozdrav. Hvala našim kolegama iz Automoto Saveza Republike Srpske. A sada je vrijeme za dnevnu štampu. Pogledat ćemo koje su to aktuelne teme ovoga 26. aprila u novinama, u večernjim novostima, Glasu Srpske i nezavisnim novinama. Za početak prelistavamo večernje novosti. Glavna tema, Beograd donosi strategiju. Ispred svih prijatelji koji nam ne cijepaju Srbiju. Vučić kaže, nećemo sjeći ruke, ali zašto bismo poštovali teritorijalni integritet onih koji ne poštuju naš. O tome možete čitati na stranicama broj 2 i 3. Angažovana dva ministarstva. Taksi brukanje na aerodromu čeka pravila. O tome svi detalji na stranici broj 8. Diplomcima ugovori o radu. Posao za 200 medicinara. O tome svi detalji na stranici broj 6. Stranica broj 14. Ubica brata u Gornjoj Trepči liječen na psihijatriji. Da je bio u bolnici, ubistva ne bi bilo. Bile su to večernje novosti, sada prelazimo na Glas Srpske. Lideri vladajuće većine u Srpskoj potpisali plan odbrane njenih prava. Pitanje imovine rješeno u Dejtonu. O tome detaljnije na stranici broj 3. Presude u vezi sa raspodjelom prihoda uprave za indirektno oporezivanje godinama na čekanju. Srpska ne odustaje od svojih miliona. Svi detalji na stranici broj 5. Srpska Open opravda očekivanja i tenisera, i navijača, i trgovaca. Banja Luka za desetku. O tome detaljnije na stranicama broj 7 i 30. Planove Neymara remeti pad potražnje. Skuplji kredit, jeftiniji kvadrat. O tome svi detalji na stranici broj 9. Vlade Radulović, vojni analitičar, Amerika od Poljske pravi lidera nove Evrope. O tome svi detalji na stranici broj 4. I za kraj prelazimo na nezavisne novine. Zahtjev zvanične Prištine za prijem u Savjet Evrope ušao u proceduru. Uzdržani BH glas za Kosovo izazvao lavine u regionu. O tome možete čitati na stranicama broj 2 i 3. Spoljno-trgovinska razmjena Bosne i Hercegovine sa najmnogoljudnijom zemljom svijeta u velikom minusu. Iz Kine uvozimo 20 puta više nego što izvozimo. Sve detalje možete čitati na stranicama broj 12 i 13. Stranica broj 5 kaže sljedeće. Domaća namjenska industrija uspješna na inostranim tržištima. Izvozna oružanja iz BiH u ekspanziji. U Srpskoj na ledu projekat koji je u protekla dva ciklusa naišao na ogroman odziv. Za turističke vaučere spremno sve osim para. O tome detaljnije na stranici broj 7. Ponovo smo u studiju Herceg televizije. Pratite jutarnji program. Još jednom dobro jutro svima koji su nam se sada priključili. Kao što sam rekla na samom početku, ovoga jutra moj gost u studiju Milica Adžić, marketing menadžer grada Sunce. Razgovaramo o posjećenosti kompleksa kao i planovima za naredni period. Milice, dobro jutro i hvala vam na izdvojenom vremenu. Dobro jutro, Kristina, i hvala vam na pozivu. Evo, za početak da nam kažete kakva je posjećenost grada Sunca, da se malo vratimo na početak. Kako je počela godina, jeste li zadovoljni?
Pa, kako je Grad Sunca već otvorio svoje vrata davne 2017. godine i širio svoju ponudu, moramo da kažemo da iz godine u godinu posjećenost turističko-rekreativnom kompleksu Grada Sunca je jako velika. Raduje nas to da se iz godine u godinu ljudi i vraćaju upravo u naš kompleks, što pokazuje jako veliku zainteresovanost za sav sadržaj koji nudimo. Ono što je najatraktivnije ljudima i najmlađoj populaciji upravo jeste Jakva park koji radi u sezoni, gde su sada već uveliko pripreme za otvaranje nove turističke sezone koja je u planu, ukoliko vremenske prilike to dozvole, da bude 10. juna. Evo, mnoge manifestacije i aktivnosti su održane od početka godine. Šta biste vi izdvojili? Imali smo i dva velika koncerta, ili tako? Pa jeste, Grad Sunca je prepoznat kao veliki potencijal za održavanje upravo raznih vrsta manifestacija, tako da smo i ovu godinu počeli tako. Već smo, da kažemo onako, u martu imali dva velika koncerta u našoj sportskoj dvorani SL Olimp, dok sada za vikend koji je pred nama, 30. će nastupiti Milica Todorović, dok će 1. maja nastupiti Nataša Bekvalac. Dok i naredni koncert koji će biti u Gradu Sunca je 17.5. Jelena Roska. To se sve dešava u okviru menadžerijade i ekonomijade, je li tako? Jeste, upravo tako. Već evo, 3. godinu za redom tradicionalno smo postali mesto za sve studente i sve one koji žele dobar provod. Naravno, osim koncerata tih dana u turističkom kompleksu Grad Sunca, svi ti studenti će imati svoje sportske igre, kvizove, tako da onako baš jedan veliki i dobar program. Očekuje se veliki broj studenata, je li tako? Otprilike, da li znate neku cifru? Pa negde oko 1000 studenata će posjetiti u tom periodu po grupama turistički kompleks Grad Sunca. Kakva je posjećenost bila za vaskršnje praznike? Pa za vaskršnje praznike je bila izuzetno velika posjećenost. Najčešći gosti su upravo gosti iz regiona, Srbija, Crna Gora i naravno naši domaći turisti. Evo sada slijedi 1. maj. Kako su očekivanja? Očekivanja su velika. Mislim, s obzirom da smo u sezonu, da smo u godinu ušli jako dobro, da je od početka godine jako velika interesovanost za sam turistički kompleks velika, tako i za prvomajske praznike. Tradicionalno će biti popunjeni svi smešteni kapaciteti, odnosno već 10 dana unazad svi smešteni kapaciteti naša kompleksa su popunjeni. Evo da kažemo svim našim gledaocima, onima koji nisu bili, šta sve mogu posjetiti u Gradu Sunca? Osim, da kažem, akvaparka koji radi u sezoni od juna do sredine septembra, cijele godine je turistički kompleks otvoren. Naravno, evo, krenut ćemo za one najmlađe. Tu su Sunčana igraonica, Dino Park, replike dinosaurusa u prirodnim veličinama, sportsko-rekreativni kompleks SL Olimp, multifunkcionalna sportska dvorana, otvoreni tereni za košarku, tenis, fudbal, zatvoreni poluolimpijski bazen, teretana i naravno ono što je, da kažemo, najveći plus kod nas jeste što imamo najviše smeštenih kapaciteta u više kategorija. To je SL Panorama hotel sa 5 zvezdica, apartmansko naselje Bijeli grad, hostel. Prošle godine je zvanično i otvoren autokamp, najsavremeniji autokamp u ovom delu Hercegovine. Tu je još i kongresni turizam, dve najmodernije kongresne sale sa po 250 sedećih mjesta koje su opremljene sa najmodernijom audio i vizualnom tehnikom. Naravno, tradicionalne etno selo i varoš čaršija, svi gastronomski hercegovački specijaliteti, mini zoo vrt sa domaćim životinjama koji je interesantan svim generacijama, tako da i naravno nezaobilazni deo, wellness i spa centar Galija. Sadržaj koji je primjeren za sve generacije i gde može da se jedan dobar i kvalitetan odmor provede u našem kompleksu. Možemo slobodno reći sve na jednom mjestu, je li tako? Upravo tako, da. Evo, Milice, recite nam još kakva je bila prošla ljetna sezona, kakva su očekivanja za ovu? Rekli ste malo prije da svake godine Grad Sunca posjećuje sve više i više turista. Možemo li ove godine očekivati rekordnu godinu? Pa mi se nadamo da će ovo biti stvarno rekordna godina. Shodno da smo prošle godine za 90 dana rada akvaparka imali preko 115.000 posetioca, što sama cifra govori kolika je interesovanost za naš kompleks. Evo još za kraj našeg razgovora da nam kažete koji su neki planovi za naredni period.
Pa neki planovi je otvaranje turističke sezone koje, kako sam i najavila, će biti vjerovatno 10. juna. Tu su nam razne manifestacije, upravo koncerti, još i na leto, kako su Trebinjci navikli, a i šira publika, da će biti još organizovana dva koncerta, ali o tome ćemo nešto kada se to sve približi. Razni kongresi, ove godine ponovo se održava rukometni kamp Mladen Bojinović Dugi. Tu su razne sindikalne i radničke igre, simpozijum i medicinara, agrorest. To je nešto onako što je sad u ovom bližem periodu u narednih pola godine, što će se dešavati u Gradu Sunca. Milice, svakako vam želim mnogo uspjeha u daljem radu i hvala vam što ste bili moja gošća ovoga jutra. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledaci, mi sada idemo na kratak reklamni blok, potom se vraćamo u studio i gledamo koje su to najnovije jutarnje vijesti. Pređi na Supernova digitalnu televiziju i gledaj Supersport na Arena premium kanalima. Prati najveće svjetske i domaće sportske događaje. Supernova, u svemu super. Bog, braćo i sestre, kupovinom prirodnog soka Agape pomažete radu fondacije Sveti Vukašin. Uštedite na računu za struju. Kako? Lako. Instalirajte solarne panele na vaše krovove i sami proizvodite struju za svoje domaćinstvo. Pozivamo 50.000 domaćinstava da postanu kupac proizvođač električne energije. Zainteresovana domaćinstva mogu da posjete jedan od 45 šaltera javnog snabdjevanja širom Srpske ili nazovite 059-279-819 i 059-279-866. Sjelice na sunce. Vaša elektroprivreda Republike Srpske. U butiku Peko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta, bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova Riker, Tamari, Smona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minoti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I.
8:55, vrijeme je za najnovije jutarnje vijesti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da voli da Srbi budu okupljeni oko Srbije, a da ne vjeruje u BiH. Dodik je pojasnio da BiH ni iz logičkih ni istorijskih razloga nije imala perspektivu onda kada je stvarana u Dejtonu. Rekao je da je Ustavni sud BiH davno postao antiustavni. Umjesto da štiti Ustav, on ga degradira i zbog toga će Narodna skupština Srpske zahtijevati povlačenje svojih sudija iz suda koji donosi političke odluke, a koje kreira političko Sarajevo, izjavio je predsjednik Srpske. A u 12 časova bit će održana posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske na kojoj će između ostalog biti predložen zaključak kojim se poziva sudija Ustavnog suda BiH iz Republike Srpske da podnese ostavku u vezi sa planom djelovanja parlamentarnih političkih stranaka i predstavnika Republike Srpske u zajedničkim institucijama BiH. Direktor Republičke uprave civilne zaštite Republike Srpske Milan Novitović prisustvovao je svečanoj ceremoniji, prilikom čega mu je predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdogan uručio zahvalnicu u ime svih spasilaca koji su iz BiH učestvovali u pružanju pomoći stanovništvu Republike Turske koje je zadesio razorni zemljotres. A 17. sjednica Skupštine grada Trebinja biće održana danas u 10 časova, a na dnevnom redu je i prijedlog odluke o prihvatanju zaduženja grada Trebinja kod Evropske investicione banke za projekat rekonstrukcije i dogradnja sistema vodosnabdijevanja u gradu Trebinju, te izvještaj o radu gradonačelnika, javnih ustanova i preduzeća čiji je osnivač grad Trebinje, Agrarnog fonda kao i preduzeća koja obavljaju komunalne djelatnosti. Hidroelektrane na Trebišnjici proizvele su u ovoj godini 430 gigavat časova električne energije, što je 34% od plana predviđenog elektroenergetskim bilansom, tako da je proizvodnja na zavidnom nivou. Izjavio je to izvršni direktor za upravljanje sistemom u ovom preduzeću Milan Mitrović. Mitrović je naglasio da proizvodnja ide u dobrom smjeru, te da je hidrologija u prvom kvartalu ove godine bila na zadovoljavajućem nivou. A u 11 časova ministar trgovine i turizma Srpske Denis Šulić otvorit će konferenciju o brendiranju domaćih proizvoda Naše je bolje u hotelu Nar u našem gradu. Bile su to neke od najnovijih jutarnjih vijesti. Ja u nastavku gledamo jedan prilog. Naime, Ministarstvo prosvjete i kulture Srpske prvi put je organizovalo posjet učenika osnovnih i srednjih škola Spomen području Donja Gradina kako bi prisustvovali centralnoj komemorativnoj manifestaciji odavanja počasti žrtvama koncentracionog logora Jasenovac i njegovog najvećeg stratišta Donja Gradina. Učenici i nastavnici vratili su se puni utisaka i istakli da je ovaj odlazak veoma važan za njegovanje kulture sjećanja. Gledamo prilog u nastavku. Rukovodstva osnovnih i srednjih škola u Republici Srpskoj, učenici i njihovi nastavnici u velikom su broju organizovano posjetili spomen područje Donja Gradina kako bi prisustvovali centralnoj komemorativnoj manifestaciji odavanja počasti žrtvama koncentracionog logora Jasenovac i njegovog najvećeg stratišta Donja Gradina. Odlazak učenika osnovnih i srednjih škola ove godine prvi put organizovalo je Ministarstvo prosvjeta i kulture Republike Srpske. Smatram da je generalno jako značajno što smo to posjetili i ako smo znali gdje idemo, mislim da smo naravno tek srž osjetili onog trenutka kad smo došli u spomen područje. Cijela atmosfera u kompleksu je takva da vi ne možete uopšte zbog te svečane tišine koja vlada, ne možete da pojmite da je to mjesto nečijeg stradanja. Ali kad povežete broj žrtava sa onim što zapravo imate pred sobom, shvatite da drugačije ne može da bude i da mi kao pripadnici srpskog naroda treba samo da budemo ponosni i da uopšte ne dozvolimo sebi da ikada uskrnavimo i ukaljamo ono što su ti ljudi za nas ostali. Bila mi je želja da odem tamo i da posjetim to mjesto i stvarno kada dođete u tu atmosferu,
atmosferu prirode te i tog mjesta stradanja, stvarno nije lijep osjećaj, ali toliko je nekako važno da to posjetimo i da budemo svjesni toga, da se to nikad ne zaboravi, jer stvarno sve manje djeca to proučavaju u školama i mislim da je velika jako važno to da posjete bar jednom u toku svog školovanja i da profesori na to obrate pažnju. Iz osnovne škole Vuk Karadžić išlo nas je oko 20 učenika sa 3 nastavnika. Ovaj put je bio jako naporan, ali se na kraju isplatio, zato što prije svega ošli smo na jedno mjesto koje je jako posebno i stekli smo jako dobro iskustvo. Naučili smo mnoge stvari o tom mjestu i šta se zapravo tamo dešavalo. Smatram da je to jako bitno, pogotovo za nas mlađe, a i ostale generacije, da znaju šta se tamo desilo, o toj istoriji, kako se ta istorija danas ne bi ponavljala. Velika je čast, privilegija biti na takvom mjestu i mislim da ti obilasci trebaju postati tradicija. Profesor istorije Dejan Škrivan istakao je da je ovaj odlazak veoma važan za njegovanje kulture sjećanja kod mladih. Iz osnovne škole Sveti Vasilije Ostroški i Tvrdoški na put za Donju Gradinu krenulo je 34 učenika i 2 nastavnika istorije. Što se tiče samog putovanja, ja moram istaći da to gledam kao jedan korak u uspostavljanju kulture sjećanja i pamćenja, što je nešto što mi kao društvo u uspostavljanju te kulture kasnimo gotovo punih 8 decenija. Koliko je taj korak čvrst i stabilan, svjedočit će vrijeme, ali sam siguran da je korak u pravom smjeru. Donja Gradina je najveće stratište u sistemu koncentracionih logora Jasenovac, koji je formiran u avgustu 1941. godine, neposredno nakon proglašenja nezavisne države Hrvatske. Prema podacima spomen područja Donja Gradina u zloglasnom logoru Jasenovac tokom Drugog svjetskog rata stradalo je 700.000 žrtava ustaškog zločina, među kojima je život izgubilo 500.000 Srba, 40.000 Roma, 33.000 Jevreja, 127.000 antifašista. U Jasenovcu je stradalo 20.000 djece. A prije godinu dana počeo je sa radom zatvoreni olimpijski bazen u našem gradu. Povodom prve godišnjice organizovani su dani otvorenih vrata. Tim povodom će svi posjetioci bazena imati besplatan ulaz. Razne manifestacije, aktivnosti kao i pripreme sportista iz zemlje i okruženja potvrdili su opravdanost izgradnje ovog objekta na koji se decenijama čekalo u Trebinju. Povodom prve godišnjice od otvaranja zatvorenog olimpijskog bazena u našem gradu organizovani su dani otvorenih vrata. Svim građanima i posjetiocima Trebinja omogućen je besplatan ulaz i korištenje bazena tokom ove sedmice svakim radnim danom od 7 do 22 časa. Pitali smo posjetioce bazena koji su danas posjetili ovu ustanovu kako su zadovoljni uslovima. Više puta dolazim ovdje. Ja sam sad kao stanovnik Trebinja u penziji i za penzionere inače za omladinu je pogotovo ekstra za omladinu. Jeste zadovoljni uslovima? Uslovi odlični. Ima topla voda, tuševi, stacionica, sve ekstra, a ovdje pogled, crkva, planina, ko na Bledu. Vidim uveče poslopodne, omladine ima dosta. Imaju ove treninge, imaju obuku plivanja, čini mi se, tako da je pravo. Pa nisam, dolazim češće, sad sam tu na odmoru pa dolazim skoro svaki dan. Kako ste zadovoljni uslovima? Lijepo, super je, voda je super, mnogo lijepo okolo priroda. Super je što se radilo ovo u staklu, tako da ono baš super rekreacija i za fizičku i duhovnu relaksaciju. Imam mjesečnu pretplatu pa onda dolazim redom. Odlično. Više nego dobro. Iz javne ustanove bazeni Trebinje su istakli da je ova ustanova opravdala sva očekivanja. U protekloj godini održane su razne aktivnosti i manifestacije. Bazen su posjetili mnogi plivački i vaterpolo klubovi iz regiona, a održana su i 4 velika takmičenja. U protekloj godini imali smo veliki broj plivačkih i vaterpolo klubova iz regiona, iz same Bosne i Hercegovine, iz Banja Luke, Sarajeva, Mostara, što se tiče Srbije, Novog Sada, Beograda, Niša,
kompletne maltene Crne Gore, ne znam koji plivački vaterpolo klub Crne Gore nam nije bio ovdje na bazenu, iz Hrvatske, Slovenije, tako da možemo reći apsolutno da je opravdao očekivanja. Svi naši posjetioci, imali smo čak i vaterpolo reprezentaciju iz Njemačke, koja je došla ovdje i oduševila se samim objektom, samim gradom. U prošloj godini imali smo 4 velika takmičenja, imali smo plivački miting Srđani Maksim gdje je bilo oko 500 učesnika, zatim smo imali u organizaciji Ministarstva porodice, omladine i sporta vaterpolo klub Republike Srpske, zatim smo imali veliki vaterpolo turnir, međunarodni turnir Plivačke nade 2022 u organizaciji grada Trebinje, bazena Trebinje, javnostanove bazena i plivačko vaterpolo klubu Jadran, naravno bez koga ne bi to uspjeli da organizujemo, kao i plivački miting Kana Čučković koja je po prvi put ove godine organizovala, gdje smo imali dobar odziv, oko 414 takmičara je učestvovalo na tom mitingu. U protekloj godini je raspisan i javni poziv za besplatno korištenje bazena za određene kategorije, kao i besplatna obuka za neplivače. Iz bazena su istekli da su za naredni period planirana 3 velika takmičenja, kao i dolazak reprezentacija Francuske i Crne Gore krajem maja. A u Muzeju Hercegovine u Trebinju sinoć je održan koncert nagrađenih učenika muzičke škole Trebinje. U programu su učestvovali nagrađeni učenici na republičkom takmičenju u Banja Luci i međunarodnim takmičenjima u Bijeljini, Bolonji i Sarajevu. Učenici osnovne i srednje muzičke škole Trebinje predstavili su se kompozicijama koje su izvodili na takmičenjima. Koncert je realizovan u saradnji muzičke škole Trebinje i Muzeja Hercegovine u Trebinju. Pa da pogledamo kako je bilo sinoć u muzeju. Naši učenici su učestvovali ove godine na 4 međunarodna takmičenja i republičko takmičenje. Od njih na 4 međunarodna, to su koji su održavali u Sarajevu, Valjevu, u Beogradu i u Bolonji. Republičko takmičenje je bilo dosta masovnije, tako da su učenici na ta 4 republičko takmičenje i 4 međunarodna takmičenja osvojili 10 prvih nagrada, 10 drugih i 6 trećih. To je ukupno i učestvovalo oko 30 učenika. Pa mi smo prezadovoljni, naša škola svake godine učestvuje na republičko takmičenje i međunarodna takmičenja, s tim što još očekujemo nagrada. Republičko takmičenje je bilo prvi dio gdje su se takmičili solisti, a sada sljedeće sedmice, 27. i 28. nastupit će kamerna muzika i horovi. Tako da će učestvovati naš hor srednje škole i kamerni sastavi harmonike, kamerna gudači i gitaristi. Večeras će trebinska publika imati priliku da čuje kompozicije sa kojima su učenici bili nagrađeni na ovom republičkom takmičenju i međunarodnim, znači sa svih odsjeka. Učestvovali su svi odsjeci, sa odsjeka klavira, harmonike, gitare, violine, viole, flaute, tako da su svi oni učestvovali i večeras će se predstaviti sa po jednom kompozicijom. Osvojio sam republičku nagradu, prvu nagradu na republičkom takmičenju. Mogu reći da je bilo veoma teško, ali taj trud isplati se. Obično vježbao sam oko pola sata, sat najviše. Ja sam Iva Koprivica, učenica sam drugog razreda srednje muzičke škole u Trebinju. Sviram violinu već 8 godina i u klasi sam profesorice Ljiljane Rajević. Ove godine bila sam na republičkom takmičenju u Banja Luci i osvojila sam treću nagradu i smatram da su ta takmičenja jako važna radi sticanja iskustva jednostavno za nastup. 2016. godine idem na takmičenja, u Aranđelovcu sam osvojila treću nagradu, tad prvo takmičenje, sve druge i ove godine treću.
A još jedan uspješan takmičarski vikend je iza džudista Leotara. Na takmičenju u Kotoru osvojili su 7 medalja. Već ovoga vikenda očekuju ih takmičenja u Kikindi i Zvorniku. Gledamo prilog u nastavku. Džudisti Leotara nastupili su na međunarodnom džudo turniru Spinal Cup koji je održan u Kotoru. Osvojili su 7 medalja, od čega su 3 zlatne, 1 srebrna i 3 bronzane. Na takmičenju je bilo dobro, imao sam 5 borbi, 4 sam pobjedio, 1 sam izgubio. Je li ti bilo naporno? Pa jeste. Kako je bilo takmičenje, šta su osvojili? Bilo je dobro takmičenje, bila je jaka konkurencija. Imao sam 3 borbe i osvojio sam prvo mjesto. Prvo mjesto? Da. Je li ti bilo naporno, recimo? Jeste. Imao sam 5 borba, izgubio sam finalu prvaka Balkana. Bio sam drugo mjesto, bila je konkurencija puno jaka, imao sam 9 takmičara. Takmičenje je bilo dobro, ja sam osvojila prvo mjesto, konkurencija je bila jaka, imala sam i 7 kategorije. Je li bilo naporno? Jeste, boga mi. Se pripremaš za neka dalja takmičenja? Da, ove sedmice je državno prvenstvo u Zvorniku za juniore i starije pionire i nadamo se da ćemo dobro proći i da ćemo se plasirati za balkansko prvenstvo. Ti se učestvovala na takmičenju u Kotoru, je li tako? Da. Kakvi su ti si, je li bilo naporno, šta si osvojio? Eto, treće mjesto, što bilo je teško. Jel se pripremaš dalje za takmičenja? Da. Trener Aranđel Petrović je istakao da su pored Kotora imali i takmičenje u Dubrovniku. Dodao je da se trenažni proces odvija kontinuirano. Trenažni proces je dugotrajan proces koji nesmetano teče u našem klubu. Proteklog vikenda smo nastupili na 2 takmičenja. Naš Božidar Vučurević senior je nastupio u Dubrovniku na Evropskom kupu, a mlađa ekipa je nastupila u Kotoru gdje je učestvovalo oko 400 takmičara. Također, narodnog vikenda nastupamo na 2 takmičenja u Zvorniku na prvenstvu Bosne i Hercegovine za starije pionire i u Kikindi na tradicionalnom kupu koji posjećujemo svake godine. Džudisti Leotara se nadaju dobrim rezultatima na predstojećim takmičenjima koja će se održati u Zvorniku i Kikindi. A danas od 16 časova ekipa fudbalskog kluba Leotar dočekuje ekipu fudbalskog kluba Sloboda iz Tuzle. Trener Leotara Marko Maksimović istakao je da je ovo ključna utakmica, te da se nadaju dobrom rezultatu. Sutra nam se nameće, da kažem, jel, imperativ, znamo svi šta nam je raditi. Definitivno igramo utakmicu, jednu od ključnih, svaka naredna će biti ključna, ali definitivno sa sutrašnjom utakmicu možemo dosta stvari sebi da olakšamo pred sam kraj prvenstva. Neke stvari koje se razlikuju od prošle utakmice, Milaković mislim da će biti u rosteru, sad nećemo imati kapitena Milovića koji je dobio crveni karton, isto tako van stroja su i dalje Đurić i Uzelac. A Srpski omladinski klub Božur iz Mostara proteklog vikenda organizovao je 3. tradicionalni vaskršnji turnir u Bijelom polju kod Mostara. Turnir je počeo takmičenjima najmlađih, a nakon toga slijede ekipna takmičenja u malom fudbalu i košarci. Pogledajmo šta je tom prilikom zabilježio naš kolega Ratomir Mijanović. Već 3. godinu za redom Srpski omladinski klub Božuri okuplja djecu na sportskim terenima, promoviše druženje, multietničnost, upoznavanje i zbližavanje najmlađih svih vjera i nacija. Ove godine, pored crkve u Bijelom polju, bilo je preko 200 djece svih vjera i nacija iz skoro svih hercegovačkih gradova. Evo kako je bilo.
Srpskog. Ajde da nam predstaviš Srpski omladinski klub Božuri, od kada postoji, koga okuplja, koliko ima članova? Pa evo, postojimo već, ovo je treća godina, osnovani smo 2021. godine u aprilu. Brojimo tačno broj 47 članova, mladih ljudi, srpsko-pravoslavne vjeroispovijesti s područja grada Mostara. Od 16 pa negdje do 32-3 godine je naša starosna struktura. Naši ciljevi su svakako promocija sporta, promocija multikulturalnosti, zdravog načina života, a sve naravno uz očuvanje srpskog identiteta i kulturne baštine u dolini. Aleksandre, vi ste ovdje u Bijelom polju u Mostaru, jel tako, živite ovdje. Kakav je život mladih ljudi ili malo starijih u dolini Neretve? Vidim ovdje veliku masovnost na turniru, da li to znači da ima dosta djece i podmlatka? Pa naravno da ima, evo već treću godinu za redom organizujemo turnir u malom fudbalu za djecu, družimo se. Da li su ovdje djeca samo iz doline Neretve ili ih ima iz ostalih dijelova Istočne Hercegovine? Ne, ovo je sada, možemo već reći, regionalni turnir. Imamo ekipe iz Berkovića, iz Nevesinja, iz Trebinja, iz Mostara naravno, i svi se družimo, bile i takmičenje u nekim poligonima, nošenje jajka u kašici. Evo i postao, evo danas Srpski omladinski klub Božuri. Odakle je baš Božuri dolini Neretve? Da ste negdje na Kosovu pa da kažemo, hajde de. Pa Vodilja je više bila ta činjenica da je Božur biljka koja se posle požara vrlo brzo obnavlja. Tako da je to, rećemo, bila neka naša lijepa biljka koja se brzo obnovi nakon nekih loših uslova. Tako da to je bila Vodilja. I na kraju o rezultatima, mada to i nije toliko važno. U kategoriji basket 3x3 prvo mjesto osvojila je ekipa Zahumlje Trebinje. Kada je u pitanju fudbal, u kategoriji 2012. i mlađi, prvo mjesto je osvojio Unisport Stolac. U takmičenju fudbal kategorija 2009. 10. i 11. godište, prvo mjesto osvojila je ekipa West Coast, sastavljena od dječaka iz nekoliko mostarskih osnovnih škola, a svima njima je bilo zajedničko: vidimo se naredne godine. Iz ugla turističke organizacije Herceg Novi, trenutno je popunjenost u gradu na nivou od 11% u odnosu na 2022. godinu, a iz Crnogorskog udruženja privatnih izdavaoca smještaja navode da uprkos povećanju cijena od 30% najpovoljnije je na Jadranu. Idemo slikom do Herceg Novog. U hotelu Lighthouse u Igalu, koji je kategorisan sa dvije zvjezdice, očekuju rekordnu sezonu. Kada je u pitanju radna snaga, najveći problem imaju u pred- i post-sezoni. Sama sezona se odradi dosta dobro i bez nekih velikih problema kada je u pitanju radna snaga, zahvaljujući tome što se angažuju uglavnom studenti koji već u junu završavaju sa svojim obavezama, i onda nemamo problem kada je u pitanju špic sezone. Neka improvizacija, da kažem, i malo problema oko radne snage i angažmana je upravo u ovim periodima pred- i post-sezone. Što se tiče trenutne strukture gostiju, najviše je posjetilaca iz Srbije i Republike Srpske, entiteta Bosne i Hercegovine, preko 80%, kao i u saradnji sa sindikatima i agencijama. Saradnja sa turističkom privredom je, prema Mićunovićevim riječima, sve bolja. Iz pozicije hotelijera, već evo 15 godina u hotelu Lighthouse, da je to u zadnjih godinu, dvije dana dosta bolje. Evo, svjedoci smo i ova Mimoza koja je završena, dosta puta se o tome pričalo, ja sam govorio, ali napokon smo na vrijeme počeli da mislim, uvijek može to bolje ranije, ali na vrijeme smo počeli da pravimo programe, sadržaje, da planiramo. Evo, već sada je, prije nekoliko dana je bila prva direkcija praznika Mimoze, već se razmišljao idućem februaru, znači u idućoj godini, u pravom momentu. Prema podacima turističke organizacije Herceg Novi, u gradu boravi 5800 turista, za 11% više u odnosu na isti period lani. U strukturi prednjače gosti iz zapadne Europe, ali i iz Rusije i Srbije. Što se tiče vrste smještaja koju turisti biraju, trenutno je više zastupljeni hotelski smještaj, što je nama iz turističke organizacije posebno drago, s obzirom da je struktura tih turista nešto heterogenija, više je zastupljeno tržište zapadne Europe,
koje inače mi targetiramo u našim reklamnim marketinškim kampanjama. Sa druge strane, iz udruženja izdavaoca privatnog smještaja Crne Gore ističu da uprkos povećanju cijena i do 30% to ne mijenja činjenicu da su najpovoljniji kapaciteti na Jadranu. Kreiranje proizvoda, znači taj proizvod nije samo krevet. Znači, izdavocima treba podrška da zaokruže priču i da ponude prosto na drugim tržištima jedan kompletan proizvod koji podrazumijeva i smještajne kapacitete, povećanje sadržaja i znači neke aktivnosti također koje mogu gosti da upražnjavaju na destinacije. Znači, za sada se to sve plasira pojedinačno i onda puni efekat prosto prodaje nije odgovarajući. Đoganović zaključuje da registrovani izdavaoci privatnog smještaja nemaju podršku države i upućuje poziv resornom ministarstvu da im posveti pažnju s obzirom da je akcioni plan izlišan ako se adekvatno ne posvete izdavaocima privatnog smještaja. A šta vam zvijezde donose na polju zdravlja, posla i ljubavi, pogledat ćemo zajedno. Gledamo dnevni horoskop za 26. april. Ovan, posao. Možete da očekujete manji problem kada je organizacija oko obaveza u pitanju. Imate šta da radite ili da započnete novi projekat, ali to ćete ovaj put produžiti za neko vrijeme. Ne morate da očajavate zbog trenutnih otežanja, koje su jedna lekcija više ka vašem uspjehu. Ljubav. Ukoliko ste rođeni u trećoj dekadi vašeg znaka, očekujte prijatna iznenađenja. Imaćete udvarače koji su vam veoma dragi. Voljet ćete da izlazite i da se provodite. Zdravlje solidno. Bik, posao. Neko bi pomislio da mislite samo na sebe, da ste samo sebi bitni i da ne želite da vodite društveni život. Saradnici ne žele da vas motivišu, čak šta više oni mogu da planiraju da odu. Budite tolerantni i ne dopuštajte da vam propadne dan zbog stava koji trenutno imate. Ljubav. Ukoliko ste se opredijelili da budete sa mlađim partnerom, to vam neće biti loša ideja jer imate šta da ostvarite na polju emocija. Budite otvoreni. Zdravlje, srčana aritmija. Blizanci, posao. Još uvijek imate pritisak u glavi kada je polje doma i porodice u pitanju. Ne želite da se otvoreno požalite na ovu situaciju, koliko ste spremni sami da rješavate svoje probleme. Oni koji žele da se zaposle, još nije vrijeme za to. Strpite se još malo. Ljubav. Volite jednog ovna i ne morate da se pravdate vašem okruženju za ono što trenutno osjećate. Zdravlje, pluća su vam slaba strana. Rak, posao. Kada je saradnja sa bikom ili vagom u pitanju, može biti odlična. Ne ulazite pretjerano u raspravu kada je poslovni segment u pitanju, koliko je bitno da napravite dobru sintezu odnosa od kojih možete mnogo više da dobijete. Ne brinite se zbog trenutne pozicije koju imate. Ljubav. Niste sami i to je vaša dobra strana u emotivnom smislu. Vi ste znak koji voli porodicu, brak i djecu, pa ukoliko nešto od ovoga nemate, imat ćete motiv da mnogo toga promijenite u svom životu. Zdravlje. Osjećate se odlično. Lav, posao. Ukoliko težite prema statusu, možete da budete unaprijeđeni. Ne morate to da priželjkujete u većoj mjeri, koliko je bitno da razumijete da ništa nije slučajno u životu. Imali ste dovoljno rada na sebi i ne morate da se oslanjate na druge ljude. Ovaj put ste u potpunosti samostalni. Ljubav. Partner je po prirodi teška osoba i nije spremna na kompromise. Zdravlje, povišena temperatura. Djevica, posao. Ukoliko ste student, možete da budete raspoloženi za polaganje ispita i da vam to ne predstavlja veliki problem. Kada su u pitanju nove šanse za zaposlenje, možete uvidjeti odličnu priliku ovaj put. Ne morate da se stresirate oko pojedinih pitanja kao što su visina plate i eventualno količina posla. Ljubav. Ukoliko ste neko ko proživljava veliki stres kada su emocije u pitanju, ne dozvolite sebi da produbljujete problem između sebe i partnera. Zdravlje. Respiratorne infekcije su ono što vam kvari krvnu sliku. Vaga, posao. Brzo razmišljate i volite da donosite bitne odluke bez većih problema. Morate da se krećete u većem skupu ljudi jer su vam tu veće poslovne šanse nego da budete individualac. Vaše financije mogu da se poboljšaju u skorije vrijeme. Ljubav. Ukoliko ste u braku, očekujte povremene svađe sa partnerom. Pokušajte da se distancirate ovaj put kako vam situacija u kojoj se nalazite ne bi crpila energiju. Zdravlje. Mogući su bolovi u predjelu grla.
Škorpija posao. Borite se da poboljšate svoju financijsku situaciju. Imate osjećaj da vas malo cijene, pa ćete biti spremni da zasučete rukave. Već neko vrijeme ovo može da se kod vas manifestuje, a danas je to primarno za predstavnike treće dekade vašeg znaka. Ljubav. Možda se zaljubite u osobu koja se ističe u javnosti. Volite da poklanjate pažnju i na neki način ćete... Volite da poklanjate pažnju i na neki način ćete pokušati da osvojite osobu u koju ste zaljubljeni. Zdravlje, pijte vitamine. Strelac posao. Prijatelj koji vam je obećao zaposlenje može biti da vas je malo loše informisao. Ne morate da se brinete oko toga koliko se od vas traži pomjeranje trenutne granice. Ne budite rigidni kada su dešavanja u pitanju u narednom periodu. Od vas se očekuje veća spremnost na saradnju. Ljubav. Ljubomornu scenu ne možete da izbjegnete danas. Zdravlje. Povišen holesterol kod starih predstavnika znaka Strelac. Jarac posao. Nemate šta da izgubite ukoliko probate da proširite svoje poslovne vidike. Niko vam još ne sugeriše promjene koje mogu biti očigledno potrebne. Volite da razvijete situaciju polako i temeljno. Ne želite da se nešto bitno propusti. Imate dovoljno strpljenja. Ljubav. Ukoliko imate partnera pored sebe koji ne želi da vam priđe ili na svom terenu jako slobodniji, razmislite o radikalnoj promjeni. Možete biti iznenađeni reakcijom koju budete uvidjeli. Zdravlje, povremena vrtoglavica. Vodolija posao. Kada su vaši planovi u pitanju, možete očekivati iznenađenja. Ovaj put, koliko god vi bili pozitivni, morate da se pripremite na eventualno loše posljedice. Niste sami u sosu. Osobe u vašem okruženju vam daju do znanja da se bitne stvari očekuju tako da odustajanje ne igra veću ulogu u vašem poslovnom segmentu. Ljubav. Partner je ljut na dešavanja koje ste imali u prethodnom periodu. Imali ste šta da kažete, ali u svakom slučaju bi bilo bolje da malo pripazite na riječi koje ste spremni da izgovorite. Zdravlje, cirkulacija vam je loša. Ribe, posao. Kada je vaša karijera u pitanju, ne morate da budete ograničeni svojim rokom, koliko se traži od vas da imate otvorene karte koje vam donose bolju poslovnu i financijsku situaciju. Bićete u odličnom raspoloženju. Ljubav. Ljubomora partnera može da uzme maha i da vas dovede do pucanja kada su emocije u vašem slučaju u pitanju. Ne morate da se bavite pretjerano ovim poljem, koliko vam treba malo drugačiji ambijent i promjena koja vam se sugeriše. Zdravlje, nemate veće probleme. A za sve one koji su u potrazi za poslom, u saradnji sa internet portalom posao.ba pripremili smo spisak aktuelnih poslova na području naše regije. Pa da pogledamo. Hertex DOO traži trgovca. Lokacija Mostar, rad iz firme, broj izvršilaca 1, datum objave 18.4., trajanje oglasa 30 dana. Federalna uprava za geodetske i imovinsko-pravne poslove traži privremene asistente na poslovima ažuriranja i zamjene uspostave zemljišnih knjiga. Lokacija Travnik, Bihać, Gračanica, Gradačac, Sanski most, Ljubuški, Kiseljak, Tešanj, Mostar, rad iz firme. Broj izvršilaca 16, datum objave 18.4., trajanje oglasa 15 dana. Mikrokreditna fondacija Mikra traži mikrokreditnog promotera kreditnog službenika. Lokacija Trebinje, rad iz firme. Broj izvršilaca 1. Datum objave 17.4. Trajanje oglasa 23 dana. Konzum DOO traži prodavača. Lokacija Trebinje, Bihać, Konjic, Mostar, Sarajevo, Istočno Sarajevo, Banja Luka, Travnik, rad iz firme. Broj izvršilaca 11. Datum objave 17.4. Trajanje oglasa 30 dana. Motorex DOO traži prodavača autodijelova. Lokacije Zavidovići, Banja Luka, Prijedor, Teslić, Tuzla, Srebrenik, Kiseljak, Gradiška, Gradačac, Kakanj, Sanski most, Jelah, Sarajevo, Trebinje, Bugojno, Kozarska Dubica, Bijeljina, Doboj, Zenica, Mostar, rad iz firme. Broj izvršilaca 22. Datum objave 14.4. Trajanje oglasa 30 dana. Alm Grupa DOO Sarajevo traži stručnog saradnika za prodaju. Lokacija regija Tuzla, regija Sarajevo, regija Banja Luka, regija Mostar, rad iz firme. Broj izvršilaca 4, datum objave 10.4., trajanje oglasa 30 dana.
I novine BHDOO traži prodavačicu prodavača u kiosku. Lokacije Široki Brijeg, Ključ, Gračanica, Mostar, Iliđa, Čapljina, Bužim, Velika Kladuša, Bosanski Petrovac, Sarajevo centar, Lukavac, Sarajevo stari grad, Sarajevo, Alipašino polje, rad iz firme. Broj izvršilaca 12, datum objave 7.4. Trajanje oglasa 30 dana. Mikrokreditna fondacija Sunrise traži kreditnog službenika. Lokacija Sarajevo, Velika Kladuša, Cazin, Bihać, Trebinje, Konjic, Mostar, rad iz firme. Broj izvršilaca 7. Datum objave 11.4. Trajanje oglasa 30 dana. I došli smo do kraja još jednog našeg jutarnjeg programa. Hvala vam što ste i ovoga jutra bili sa nama. A danas pratite našu Instagram i Facebook stranicu. Podijelit ćemo 10 karata za koncert Milice Todorović koji se održava 30. aprila u Gradu Sunca, kao i 10 ulaznica za koncert Nataše Bekvalac koji se održava 1. maja isto u Gradu Sunca, naravno. Budite uz našu Instagram i Facebook stranicu. Hvala vam još jednom na pažnji i srdačan pozdrav!